Treća vanredna sednica Skupštine opštine Kanjiža održana 11. marta bila je u znaku promjena opštinskih akata i personalnih promjena na pojedinim funkcijama u opštinskoj vlasti, jer je udeo dobila novoformirana nezavisna odbornička grupa za naprednu Kanjižu od bivših odbornika Demokratske stranke koji su se priklonili Srpskoj naprednoj stranci. Izvršene su izmjene statuta opština kojima je smanjen broj članova opštinskog veća sa 7 na 6 kao i kadrovske promjene usled podnetih ostavki, a izvršena je korekcija u preraspodeli resora što su pozdravili i opozicioni odbornici Ukroka koji su ukazali da su još na početku mandata predlagali da se broj članova opštinskog veća smanji na 5. A razlog za održavanje sednice je obezbeđivanje uslova za nesmetano funkcionisanje organa opštine. Političke i personalne promjene u proteklom periodu predstavljaju razlog što se na dnevnom redu nalazi odluka o izmeni statuta opštine i izmene i dopune odluke o opštinskom veću. Saglasno predloženim izmenama, od danas se smanjuje broj članova opštinskog veća sa 7 na 6 članova. Skupština opština će danas utvrditi prestanak funkcije u slučaju 3 funkcionera. Gizela Molnar, zamjenik predsjednika Skupštine opštine Kanjiže, dostavila je ostavku na navedenu funkciju. S obzirom na činjenicu da Skupština opštine do kraja okončanja izbora za odbornike novog saziva mora zasedati, na sednici će se saglasno važećim propisima putem tajnog glasanja izabrati zamjenik predsjednika Skupštine. Umjesto dosadašnje zamjenice predsjednika Skupštine opštine Gizele Molnar na ovu dužnost izabran je diplomirani mašinski inženjer Nikola Radmanović iz Velebita. Robert Krekuška, član opštinskog veća zadužen za područje omladine, sporta i turizma, je također podneo ostavku na funkciju zbog preseljenja u inostranstvo, a ostavku je podneo i član opštinskog veća za resor informisanja Robert Šataj. Gizela Molnar izabrana je za člana opštinskog veća za resor omladine, sporta i turizma, a resor informisanja je pripojen preduzetništvu koji vodi zamjenik predsjednika opštine Ervin Hužvar. Saglasno ovim promjenama može se konstatovati da koalicija tri stranke formirana 2012. godine, koja je od pre dve godine koalicija dve stranke, prestaje da postoji. Odbornička grupa Saveza vojvođanskih Mađara samostalno sa 16 odbornika obezbeđuje vladajuću većinu. Uz odborničku grupu Saveza vojvođanskih Mađara sa 16 odbornika u Skupštini opštine Kanjiža kraj mandata dočekuju nezavisna odbornička grupa za naprednu Srbiju sa 4, Ukrok sa 3 i nova odbornička grupa Zajedno za sve sa 3 odbornika. Razrešeni su dosadašnji članovi opštinske izborne komisije u stalnom sastavu, a na predlog odborničkih grupa imenovan novi sastav. Za predsjednika opštinske izborne komisije imenovan je Atila Kasa, zamjenika predsjednika Marta Oros Vaš, članovi su Anita Njilaš Leonov, Marika Kovač, Gizela Mihalj, Vladimir Hajder, Miodrag Savić, Robert Šataj i Julijana Takač-Bognar, a njihovi zamjenici Ileš Farkaš, Iboja Bohata, Marija Kermeci Kočiš, Srđan Ždero, Dalibor Crkvenjakov, Hajnalka Kovač-Šarkanj i Jožef Palinkaš. Za sekretara opštinske izborne komisije imenovana je Marija Milovanović i zamjenika sekretara Ester Marković.